Za unapređenje energetske efikasnosti Pirotu ove godine 15 miliona dinara od države. Sa 15 miliona koliko smo mi odvojili u budžetu, to je suma od 30 miliona i sa tom sumom krećemo u realizaciju konkursa. Konkurs se sastoji iz sledeće faze, znači javni poziv za odabir privrednih subjekata koji će moći da vrše te usluge i nakon toga ide taj najinteresantniji deo, znači koji treba da interesuje naše građane, javni konkurs za prijavu naših građana. A javni konkurs za naše građane po nekoj dinamici koju ja mogu u ovom trenutku, znači danas da kažem, bit će negde najverovatnije u drugoj polovini aprila. Pirot je jedna od 151 lokalne samouprave sa čijim predstavnicima je danas ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović potpisala ugovor o dodeli ovih sredstava. Prisustvovali su i načelnici okruga. Ukupno su za ovaj program izdvojene 4 milijarde dinara, što će, navodi ministarka, omogućiti učešće oko 20.000 domaćinstava. Dodaje da se ovaj nacionalni program nastavlja. Energetska efikasnost je stub energetske bezbednosti naše zemlje i zato je toliko važan ovaj projekat. Važan je zato što je po prvi put počeo da radi sa građanima i sa domaćinstvima. Do sada smo često slušali i nastavili smo sa tim da vodimo računa o energetskoj efikasnosti, da radimo projekte koje se tiču javnih objekata, škola, bolnica, domova kulture, privrednih objekata. I to se nastavlja. Ali ovo je prvi put da svi zajedno radimo sa domaćinstvima. Ocenjuje da je ovo veliki projekat za lokalne samouprave i državu i navodi direktna korist za građane jer će, kaže, omogućiti da se smanji potrošnja toplotne energije i da računi budu niži za 25 do 30%.